Ovaj mjesec u udruzi Artoratorij možemo vidjeti izložbu Sanjina Vinkovića i Jelene Kašić pod nazivom Botanika reciklaža. Ono što je zajedničko izložbi je upravo ta jedna rekompozicija već prethodno stvorenih stvari, nekakvih kolaža. Kod Sanjina je to kiparski materijal drvo, kod Jelene je to jedan grafički izraz, slikarski, znači kolaž i pastel. Koncept izložbe je u biti bio da od otpadnih materijala koji ostanu od drugih projekta iskoristim taj materijal i od njega napravim nešto novo. I sad, pošto se povremeno vraćam na grčku mitologiju i pokušavam materializirati te likove iz tih priči, ovaj put sam se odlučio za Ikara napraviti. I u biti zato on izgleda ovak sav izrazbaren i istrgan, jer su to u biti sve komadi od ostalih stvari koji su onda spojeni u cjelinu da dobijem tu figuru. Botanika je ono što me okupira posljednje vrijeme. Cvijeće, sobno bilje, biljke u prirodi, ali to su biljke koje ja izmišljam. Dakle, stvaram ih od otpadnih materijala, odnosno kolaža. Kolažiram stare crteže i od njih slažem nove izmišljene biljke. Izložba ostaje otvorena do 23. svibnja. Nakon toga nam slijedi završna izložba radova polaznika udruge Artoratorij.